Ovog vikenda završen je prvi dio šampionata Bosne i Hercegovine u fudbalu, a da je ko prije početka šampionata rekao da će Radnik na kraju ovog prvog dijela, na kraju 18 kola, biti na četvrtom mjestu ispred jednog Sarajeva, Željezničara i još mnogo drugih klubova. Sigurno da ni oni najvjerniji, ni najveći optimisti bi rekli da je to iluzija, da je to stvar koja ne može da se desi. Međutim, to se desilo. Radnik je četvrti na prvenstvenoj tabeli. Osvojio je bodova više nego u protekloj cijeloj sezoni. A sigurno da su igrači i stručni štab najzaslužniji za sve ono što je urađeno. Gospodin Slavko Petrović je čovjek koji je prošle godine negdje u septembru došao u fudbalski klub Radnik, napravio to što je napravio od Radnika, rezultate se vidio. Gospodine Petroviću, bilo je napor, bilo je teško. Bilo je teško uraditi sve to i sami kad ste dolazili u klub rekli ste treba raditi, treba puno truda, treba puno ulaganja, sve ste to odradili, na kraju evo isplatilo se. Pa isplatilo, sad kad bi se vratili 15 mjeseci unazad, kod mog dolaska gdje je Radnik bio zadnji na tabeli, zakovan u suštini na to zadnje mjesto, sa jednim bodom, igrači koji su bili totalno nesigurni, izgubili sva samopouzdanja, nekima je bilo zabranjeno preći centar, znači jedna ekipa koja je bila u fazi raspadanja. Ja sam tog momenta primetio da jednostavno kroz moj dolazak da su igrači dobili volju, ali da ne mogu fizički da izdrže treninge. Tako da sam morao reducirati te treninge i pokušati jednostavno kroz jednu veliku disciplinu i jednostavno uliti taj nemački mentalitet sa puno borbenošću, sa puno žara za vreme utakmice, da nekako spasimo se do zimske pauze. U zimskoj pauzi odraditi dobre pripreme kao što je odrađeno, da ekipa može u suštini da krene na pressing, da ekipa može 90 minuta drži jedan tempo i to se sada vidi i isplati se, jer jednostavno mi nismo ekipa koja fudbalski može da hara na terenu, mi smo ekipa koja je fizički sigurno najspremnija u čitavoj državi, koja jednostavno krene jednim tempom, koje svi protivnici izdrže poluvreme, nekih 60-70 minuta i onda dolazi do padanja. To je glavni faktor u suštini gdje smo mi na četvrtom mjestu, jer ako se pogleda o 16 postignutih golova, 14 smo dali u drugom poluvremenu. Evo, ova kompletna kalendarska godina sigurno će ostati u analima fudbalskog kluba Radnik od svih nastupa i u Premier ligi. Samo ste jedan poraz doživjeli u proljetnom dijelu prošle sezone. Ove godine jedina ste ekipa u Premier ligi koja nije doživjela poraz od strani, a išli ste, ne znam ja, iz Rinskom, Željezničaru, ekipama koji su u samom vrhu. Očigledno da su te zimske, a posebno ove ljetnje pripreme, dale odraza na igru Radnika i rezultate. Pa sigurno, ko je odradio te zimske i onda i letnje pripreme, to je sigurno igrač koji je sada momentalno u Zenitu. Ja očekujem da posle ovih trećih priprema određeni igrači stignu u suštini na gornju granicu fizički i da jednostavno to se održava. Mi smo u suštini za u ovoj kalendarskoj godini 17 prvenstvenih utakmica odigrali na strani. Izgubili smo tu jednu jedinu u Travniku gdje smo zaista i pretučeni i prebijeni i nezaštićeni od sudije, tako da je to jedini poraz. I ekipa je u suštini ukapirala da protivnik ne može dobiti dovoljno šansi ako se brzo vratiš iza lopte sa većinom igrača i to je bio naš prioritet. Zato mi u suštini na strani izgledamo tako dobro. Kući smo prisiljeni da pravimo igru, to nam još momentalno ne leže i to će biti sljedeća stepenica gdje se mora jednostavno doraditi da bi fudbalski izgledali i kvalitetnije, bolje, imali bolju igru, a za to je potrebno par boljih igrača. Ajde se osvrnemo malo sada na ovih 18 kola koje je odigrano u ovoj sezoni. Bez jednog poraza na strani, to smo rekli, i tri poraza koje su doživljene sigurno od ekipa Široki Brijeg, Sarajevo, Sloboda, ekipe koje su bile bolje, moramo priznati, u tim utakmicama. Radnik igrao dobro. Svi se slažu da je možda ona pobjeda protiv Željezničara bila prekretnica i da sve to ide mnogo bolje. Ne kažemo da sa tim porazom ne bi bilo ovako, ali sigurno da je tada igrači dobili mnogo veće samopouzdanje. Pa vidite, moji igrači, oni sigurno izlaze iz priprema, jer ja tu nema milosti, izlaze baš jako teški i umorni. Ja se u suštini skoncentrišem da moji igrači nisu možda za prvo i drugo kolo sveži, eksplozivni, ali da su eksplozivni i sveži za čitavu polusezonu.
Tako da je to bilo jako bitno prvo startovati kući u jednoj jako teškoj utakmici protiv Viteza koji je doveo 15 novih igrača, zaista je puno novca financirao da bi oni došli. I odeš onda protiv Želje koji je tada harao u Evropi i nanižeš drugu povredu i pobedu, to je sigurno bio jedan okidač koji je igrače i probudio i onda je došla svežina, tako da su mi nastavili u tom ritmu i sigurno dobar početak je uvijek bitan i za psihologiju igrača. Kada je riječ o samom, evo kažem, četvrti ste na tabeli sa bodom više od Sarajeva koje, ajde, ne možemo porediti te budžete koji ima Sarajevo i koji ima Radnik. Igrački kadar Radnika, svi se slažu da nije nešto ekstra u odnosu na neke druge. Sve su to igrači koji su godinu, dvije ovdje. Stvorili ste nekoliko mladih igrača, ne znam, Berberović, Beširević, Lazić, igrači Krsmanović, Željko koji je također dosta dao. Dosta mladih igrača koji su napravili sada jednu dobru poziciju u timu. Pa sigurno, ja sam ovdje zatekao i kad sam došao jako, jako puno mladih igrača. Ja sam i tadašnjem direktoru Bori Đokiću rekao bit će teško samo sa mladošću zadržati tu ligu. Jednostavno, neki igrači su zaista procvetali. Ako se pogleda da mi nismo menjali sada neki igrački kadar da je došlo 15 novih igrača, pa je to uspjeh tu, nego mi smo sa igračima koji su već bili tu. Znači, jedan Mišević je tako reći došao do reprezentacije Bosne i Hercegovine. Jedan Beširović je zaslužio u svakom slučaju poziv za U21 koji je u suštini, kad se setim njegovog prvog treninga, da sam ja rekao meni ovaj ne treba u životu. I koliko je dečko u suštini samo za sljedeće dve nedelje napredovao, da izborio mjesto svojoj ekipi i da igra jako kvalitetno. Jedan Lazić koji ne može da se prepozna u odnosu na onu situaciju kad sam ja stigao, jedan Krsmanović, jedan Ostojić koji nije smio da pređe centar. Onda imamo malog Hadžića koji je u suštini pre tri mjeseca izašao iz omladinaca, koji je odigrao jako, jako puno minuta do sada. Imamo igrača Hodžića koji je u suštini, ja ga poznajem još dok sam bio u Radu, kad je on u amaterima igrao, koji je doveden, koji je isto za strahovito kratko vrijeme napravio nenormalan skok. Znači, od igrača koji nije uspio u Radu, nije uspio u Veležu, nije uspio u Mladosti, ovdje igra fenomenalno. Znači, nađen je u suštini najverovatnije kroz tu fizičku spremu gdje su igrači onda vidjeli da im to zaista pomaže, gdje su onda zaista se i trudili na trenizima da izvuku sve to i to se sad i njima isplaćuje jer u suštini oni sada sami grade svoju karijeru. Pored tog igračkog kažu da je atmosfera u Radniku kao nikad do sada i među igračima i stručnim štabom djelujete kao jedna porodica što se rezultira i na uspjeh. Pa to je, ja sam na mom prvom sastanku 4. septembra prošle godine rekao, ako želimo uspjeh, uspjeh je onog momenta bio opstanak u ligi. Bilo kakav uspjeh mora ekipa postati porodica, familija. I rekao sam uvijek, mi ne moramo da se volimo, ali moramo međusobno da se respektujemo. I u normalnoj familiji ne vole se svi. Dođe ti neka tetka koju ne možeš da vidi očima, ali ti je respektuješ jer je tvoja tetka. E tako su igrači u suštini naučeni da jedni druge respektuju i kroz taj respekt i kroz tu kristalizaciju trulih jabuka mi smo napravili zaista jedan homogen igrački kadar. Arhivirana je utakmica protiv Veleža prvih 18 kola, četvrto mjesto na tabeli, igrači su odradili zadnji trening. Slijedi im sada odmor, sigurno zaslužen. Do kada će biti na odmoru, kada ste planirali početak priprema? Igrači su danas došli u suštini zadnji put ovdje na stadion pre odlaska. Dobili su vakcine jer ne bih želio za vrijeme priprema da imam pola ekipe koja ne može da odradi te pripreme. I igrači do 21. decembra moraju da pune baterije, da se odmore. Ja sam izabranio svaku sportsku granu, znači mogu da igraju šah se deci. Znači sve što je fizičko opterećenje ne smeju. Od 21. decembra dobili su individualne planove rada do 13. januara ili prvi trening 14. januara.
Sad šta je bitno? Bitno je jako iskoristiti ovu euforiju, jer zaista biti na takvoj poziciji, korak jedan do cilja, a ne pokušati preći taj cilj, sigurno je bilo pogubno. Znači, sada je u suštini uprava na potezu da jednostavno kroz određena pojačanja da jednostavno sljedeći impuls toj ekipi, da pokušamo bilo kako zaista doći do Evrope, jer mi sa 10. mjestom više nemamo problema. Mi smo sa 35 bodova, tako reći, već osigurani. Možda nam fale fiktivno još 3 boda, ali ovo ne iskoristiti bilo bi zaista tužno. Znači, moraju se dovesti određena pojačanja, da iskoristimo šansu da možda sada već izađemo u Evropu. Ako ne bi uspjeli ove godine, mi stvaramo ekipu za dogodine koja mora ići onda na Evropu. Znači, to bi sad bio primarni cilj i ja se danas nalazim sa našom upravom. Daću im u suštini sve ono što je pripremljeno za te nove igrače na koga se više ne računa, tako da su sad oni na potezu da jednostavno kroz financijsku moć malo poboljšamo ekipu. Očigledno možda je bolje da, sad u ovoj sezoni, iako je to prva sezona i došlo je do toga. Radnik je četvrti, odvojila se tih 5 ekipa koje su objektivno i najviše pokazalo u ovom prvom dijelu sezone. Sa nekim 2-3 pojačanja koja bi bila adekvatna na nekim pozicijama u klubu, sigurno Radnik bi mogao ove godine ajde napraviti taj neki istorijski uspjeh i da ostvari plasman u Evropu. Ne treba puno. Ne treba puno. Ja sam isto napravio taj plan sa 3 igrača, maksimalno 4. ako jedan igrač po znakom pitanja koji bi trebao da ode. Znači, to bi u suštini to bilo. Znači, ne menjamo mi sada 7-8 igrača, treba nam standardni da bi nešto napravili, jer ovi momci su izvukli ovo. Ali sad jednostavno pojačati ekipu. Koja je motivacija igrača sada da nastavi? Zna da mu treba možda 3 boda za opstanak. U Evropu ne može. To bi bilo taljanje posla, to bi bilo gubljanje vremena i jednostavno ne bi bilo profesionalno jednostavno sa njihove strane. Ali nadamo se da će uprava naći razumijevanja za sve ove vaše prohtjeve koji nisu velike, kažem prohtjeve, mislim na igrački kadar koji nije veliki i koji bi sigurno napravio to bijeljnije što odavno ova sredina i zaslužuje i igrački i po svim drugim nivoima. Hvala vam još jednom, hvala vam za ono što ste učinili fudbalskom klubu Radnik, gradu Bijeljini i svima nama koji volimo fudbalski klub Radnik. Hvala vam. Evo, poštovani gledaoci, vidjeli smo u ovom kratkom razgovoru sa gospodinom Petrovićem kratak osvrt na ovu kalendarsku godinu, na ovu polusezonu koja je bila od velikog uspjeha. A ovim putem još jednom samo apel svima koji vole Radnik, koji vole fudbalski klub u Bijeljini da pomognu da Bijeljina, pored ostalih gradova u Bosni i Hercegovini, konačno dobije jednu ekipu koja će učestvovati u nekom od međunarodnih takmičenja u kvalifikacijama, pa da ostvari i da pokaže na međunarodnoj sceni koliko može.